Dobro vam veče, vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. U najavi izdvajamo. Unsko-sanski kanton je već drugi mjesec bez policijskog komesara. Procedura za izbor novog nije ni pokrenuta, a nije ni izvjesno kada će biti pokrenuta sa mrtve tačke. Naime, komesara imenuje nezavisni odbor za izbor komesara, a odbor zastupnici u kantonalnoj skupštini jer se radi o skupštinskom tijelu. Nedavno je objavljen konkurs za članove ovog odbora i to nije prvi put da je raspisan. Je li policija Unsko-sanskog kantona obezglavljena? Više u prilogu kolega sa radio televizije Unsko-sanskog kantona. Unsko-sanski kanton je već drugi mjesec bez policijskog komesara. Procedura za izbor novog nije ni pokrenuta, a nije ni izvjesno kada će. Naime, komesara imenuje nezavisni odbor za izbor komesara, a odbor zastupnici u kantonalnoj skupštini jer se radi o skupštinskom tijelu. Nedavno je objavljen konkurs za članove ovog odbora i to nije prvi put da je raspisan. Završena je procedura, ima dovoljno broj prijavljenih kandidata, tako da ako bude političke volje, doći se do imenovanja nezavisnog odbora i onda će se moći pokrenuti sve ove aktivnosti, raspisivanje konkursa za imenovanje novog komesara uprave policije. A zbog čega do sada nije imenovan novi odbor? Pa isključivo rad ovih političkih odnosa kako se postojali na području Unsko-sanskog kantona, nezavisni odbor je skupštinsko tijelo i oni znači imenuju. Jednom je bio prijedlog, nije dobio potrebnu većinu glasova. Policija nije obezglavljena, dodaje Kljajić, imenovanje vršilaca dužnosti na ovu funkciju do izbora novog komesara. Međutim, sami policajci pamte period kada nisu imali komesara prije nekoliko godina te problema sa kojima su se tada susretali. Mi smo svjedoci koje je pratio stanje u Bosni i Hercegovini u Mostaru, znači šta se desilo zbog nepostojanja policijskog komesara. Policijski službenici nisu mogli da odu u penziju, nisu mogli da ostvare nikakva svoja prava. Znači, nepostojanje institucije, to jeste neprovođenjem obaveznih zakonskih procedura za izbor policijskog komesara, dovodimo upravu policije u jednu vrlo, vrlo opasnu situaciju da policijski službenici i dodatno budu derogirani u svojim pravima, pa ja evo s ovog mjesta apelujem na njih da što prije, znači konstituišu nezavisni odbor i da izaberu policijskog komesara. Neslaganje sa odlukama vrha policijske vlasti u kantonu sindikalisti su iskazali i za usvojeni pravilnik. Mi smo imali pravilnik u kom je bodovanje, znači recimo za rad proveden u službi bio tretiran na svakih 5 godina, znači 5, 10, 15, 20, 25, 30. U ovom pravilniku je to urađeno sada na način da ide 5, 10, 15, 20 pa 30. Znači nikom nije jasno zašto je zauzet takav stav da sad od 20 do 30 godina imate znači istu bodovnu listu, a za ljude znači do 20 godina imate 5 godina, znači prosjek za bodovanje. Mislim da to potpuno derogira prava i ljudi su opravdano razočarani zbog takvih stvari. Prijedlog znači tog pravilnika o činjenovanju dostavlja komesar uprave policije ministru i ministar formalno pravno potpisuje pravilnik. Nakon njihovih pritužbi ja sam zatražio očitovanje znači od uprave policije. On su ostali kod svog stava da je pravilnik dobar, kvalitetan. Mi imamo pozitivna mišljenja kad je u pitanju ministarstva financija, kad je u pitanju ministarstva pravosuđa i uprave, kad je u pitanju ured zakonodavstvo vlade Unsko-sanskog kantona. Pa ipak i sindikata traže izmjene. Traže također i skoru isplatu pomoći u inflaciji od 1080 maraka, napominju kraje godine do kada je i dat rok za isplatu ove pomoći, a o datumu kada bi novac trebao biti na njihovim računima još niko i ne govori. Napominju da su mnogi kantoni već isplatili pomoći kao i veliki broj privatnih firmi diljem Federacije Bosne i Hercegovine. Na prijedlog Ministarstva zdravstva, rada i socijalne politike članovi vlade Unsko-sanskog kantona donijeli su odluke o odobravanju programa finansijske konsolidacije i restrukturiranja kantonalne bolnice dr. Irfan Ljubijankić Bihać i opće bolnice Sanski most, te odluke o finansijskoj konsolidaciji i restrukturiranju kantonalne bolnice u Bihaću i opće bolnice u Sanskom mostu.
Postupak finansijske konsolidacije i restrukturiranja u kantonalnoj bolnici Bihać i općoj bolnici Sanski most obavit će se na način i po postupku utvrđenom zakonom o finansijskoj konsolidaciji i restrukturiranju javnih zdravstvenih ustanova u Federaciji Bosne i Hercegovine, propisima donijetim na osnovu ovog zakona i usvojenim programima finansijske konsolidacije u periodu od 2022. do 2027. godine. Vlada Federacije BiH usvojila je program utroška sredstava sa kriterijima raspodjele sredstava za sanaciju zdravstvenih ustanova u 2022. godini u ukupnom iznosu od 75 miliona konvertibilnih maraka za prvu fiskalnu godinu i utvrdila pojedinačne iznose novčanih sredstava koji pripadaju pojedinim zdravstvenim ustanovama u Federaciji BiH. Kantonalnoj bolnici po ovom osnovu pripada 18 miliona maraka, odnosno 6 miliona maraka u ovoj fiskalnoj godini. Kanton će kao osnivač provesti sanaciju i u roku od 5 godina pokriti akumulirani gubitak kantonalne bolnice u ukupnom iznosu od 15.969.476,29 km, te će za potrebe specijalizacija i subspecijalizacija i stručno usavršavanje kadra obezvijediti za period utvrđen programom ukupno 5 miliona maraka. Za zdravstvenu ustanovu opću bolnicu u Sanskom mostu za sanaciju i restrukturiranje bit će doznačeno od Vlade Federacije BiH ukupno 3,5 miliona maraka u periodu od 3 godine, a kanton će također kao osnivač provesti sanaciju i u roku od 5 godina pokriti akumulirani gubitak opće bolnice u Sanskom mostu u ukupnom iznosu od 1.763.359 km, te za potrebe specijalizacija i subspecijalizacija i stručno usavršavanje kadra obezbijediti općoj bolnici ukupno 500.000 maraka, kaže Muris Halkić, ministar zdravstva, rada i socijalne politike. Mališani bez roditeljskog staranja koji su smješteni u socijalno-pedagošku zajednicu u Vrhpolju posjetili su načelnika općine Sanski most Farisa Hasanbegovića u njegovom kabinetu. Ovom prilikom razgovor se vodio o uslovima u kojima borave djeca koja su ove godine o trošku općine Sanski most ljetovali na moru i, kako kažu, divno se proveli. Kao i sva druga djeca, i ovi mališani uz novu godinu imaju svoje želje, a načelnik Hasanbegović je obećao kako će se potruditi da im se one ispune. Trenutno u dva objekta socijalno-pedagoške zajednice, skupa sa starateljima, boravi 11 djece, mlađih, starosnih uzrasta i skoro svih gradova s područja Unsko-Sanskog kantona. Ova djeca su ostala bez skrbi i pažnje roditelja, ali odrastaju okružena pažnjom i ljubavi. Pa ja mislim da mi ne trebamo imati ekstra razlog da posjetimo našeg načelnika. I čekali smo samo pogodan momenat da to i realiziramo, jer naš načelnik podržava našu djecu i naše zajednice tokom svega ovog perioda, a jedan od razloga je to što nas je i ljetos podržao prilikom organizacije ljetovanja, a i jednostavno i mislim da je prilika da i on upozna našu djecu u nekom drugom okruženju, mada on nas i obiđe, ali evo, željeli smo da malo se sretnemo i da porazgovaramo. Trenutno imamo 11 djece u obje kuće. Djeca su manjeg uzrasta. Ove godine u 22. smo primili 7 nove djece, sve su manjeg uzrasta. Tako da malo i nama i mi malo učimo sad raditi s njima, jer smo ranije godine uvijek imali djecu školskog uzrasta, sad imamo preškolskog, ali u suštini dobro funkcionira. Djeca su zdrava, napredna, naravno sa određenim zaostatkom što se tiče znanja i vještina, ali tu smo mi da radimo s njima, treba vremena da se postignu određeni napreci i djeca su slova koja su u školu, oni su već startali, idu u školu, koji nisu, radi se s njima kuću, uglavnom mi smo zadovoljni s djecom, ja se nadam, oni se dobro adaptirali, uglavnom dobro funkcionira za sada. Meni je izuzetno drago i ovo mi je čast da su da su naša djeca iz Vrpolja došla ovdje u kabinet, da su posjetili, da smo razgovarali
o nekim ranijim vremenima i naravno o trenutnoj situaciji kakva jeste i onome što će se dešavati ako bude u idućoj godini. Smatram da svi moramo imati, da kažem, više osjećanja i za pedagošku zajednicu i generalno trebamo učiniti sve da našoj djeci koja se nalaze ne samo u Sanskom osnovu, u svim gradovima i drugi načelnici, ja ovom prilikom ih pozivam, da urade ono što mogu, da i mali, da kažem, trenutak pažnje će sigurno biti prepoznat i olakšat će, znači, ovim ljudima koji rade dobar posao, ovdje govorim i o vaspitačima i o samom sistemu, znači koji rade možda jedan od najboljih načina na koji se može pomoći djeci koji se nađe u ovoj situaciji u kojoj se nalaze i ovaj način koji imamo i u Sanskom mostu i drugim gradovima. Mi se nadamo da će u narednom periodu općina Sanski most i dalje podržavati i kad ja ne budem načelnik, kad budu drugi, da će imati razumijevanje i da će uvijek voditi računa o djeci koja se nalaze u pedagoškim zajednici i naravno i drugim zajednicama i drugu našu djecu koja se nalaze i koja su, da kažem, o kojima vode druge organizacije na prostoru naše kantone. Susret u kabinetu protekao je u lijepom druženju i prijatnom ćaskanju, a mališani su ovom prilikom načelniku uručili i poklone koje su specijalno za ovu priliku pripremili. Susret je začinjen i recitacijom pjesme poslije koje se mora pustiti suza. U današnjoj emisiji bilježimo i intervenciju pripadnika Sanske policije na planu sprječavanja proizvodnje i distribucije narkotičkih sredstava. Muškarac s inicijalima KJ, star 21 godinu, je lišen slobode i priveden u službene prostorije policijske stanice Sanski most, gdje je od njega privremeno oduzeta PVC vrećica sa sadržajem koji je asocira na opojnu drogu. Policijski službenici policijske stanice Sanski most lišili su slobode KJ zbog posjedovanja marihuane. Naime, policijski službenici su pretresom automobila navedenog pronašli PVC vrećicu sa sadržajem zeljaste materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu marihuana. U Bihaću je održano kantonalno takmičenje u okviru programa upozoravanje na opasnosti od mina i neeksplodiranih ubojnih sredstava. Radi se o takmičenju koje se svake godine održava pod pokroviteljstvom Crvenog križa Unsko-Sanskog kantona. Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj je još uvijek u velikoj mjeri prisutna opasnost od zaostalih minskih polja i eksplozivnih sredstava iz perioda proteklog rata. Zbog toga je neophodno mlađim generacijama prenositi znanje kada se radi o ovoj vrsti opasnosti, što se i čini u našim školama. Ove godine takmičenje iz ove oblasti okupilo je 5 ekipa učenika uzrasta 7. razreda iz isto toliko gradova i općina s područja Unsko-Sanskog kantona. Prvo mjesto ove godine osvojila je ekipa iz Bosanskog Petrovca. Drugo plasirane je bio Bihać, a treće mjesto osvojila je ekipa iz Velike Kladuše, dok su se osnovci iz Sanskog mosta plasirali na četvrto mjesto. Posljednje plasirana bila je ekipa Cazina. Ja u svoje ime i u ime predsjedništva Crvenog križa Unsko-Sanskog kantona čestitam svim školama, svim djelatnicama i sekretarima i nastavnicima koji su pripremili ekipu. Nadam se da će danas biti takmičarska atmosfera. Svi smo pobjednici, bitno je da dobro poznajemo mine i da postanemo ambasadori svojih sredina, da zaštitimo živote drugih ljudi i da prepoznajemo opasnost koja se zove opasnost od mina, poštujući znači sve propise znakova i obilježavanja gdje to rade BHMAK, civilna zaštita i druge institucije. Mogu samo da kažem da je Unsko-Sanski kanton uvijek bio visoko
rangiran kad su pitanje veća, viša takmičenja na nivou federacije Bosne i Hercegovine. U ovih punih 22 godine nismo bili nikad ispod trećeg mjesta, što znači da su naša djeca ponos ovoga kantona i da su jako dobri poznavaoci materije i teme upozoravanja na opasnost od mina. Zanimljivo mi je jednostavno, zanimljiva mi je tema i eto, volim ići na takmičenja. Eto, volio bih da svi podignemo svijest o opasnost mina. Pretpostavljam da ste pobjedili na općinskom takmičenju, je li bila jaka konkurencija? Pa, bilo je dosta jakih protivničkih škola, ali mi smo pobjedili. Krajem decembra u Sarajevu održat će se federalno takmičenje na kojem će Unsko-Sanski kanton predstavljati pobjednička ekipa iz Bosanskog Petrovca. Večeras ćemo se podsjetiti na odličan nastup igrača Rudara iz Kamengrada u prvom dijelu šampionata druge lige Federacije BiH Zapad. Zeleno-crni su zauzeli odlično drugo mjesto, a slobodno se može reći da su uz malo sportske sreće mogli ponijeti i titulu prvaka jeseni. Nogometaši Rudara iz Kamengrada nalaze se na zasluženom odmoru s obzirom da su jesenji dio prvenstva završili na odličnom drugom mjestu sa osvojena 32 boda. Uz malo sportske sreće i razumnih sudijskih odluka lako se moglo desiti da ponesu i titulu prvaka jeseni. Zeleno-crni su u 14 odigranih utakmica ostvarili čak 10 pobjeda te po dva neriješena ishoda i poraza. Rudar je čak 12 kola bio na prvom mjestu, a posebno treba naglasiti da je stadion u Kamengradu bio neosvojiva tvrđava za protivničke ekipe u 6 domaćih utakmica. Kapitulirali su Vitez Bužim, Krajina, Romari, Kiseljak, Novi Travnik i Brnjaci, a ostvarene su važne gostujuće pobjede i to kod trenutnog lidera Bratstva, zatim na vrućim terenima protiv Vlašića i Rudara iz Hanbile te velikog rivala Podgrmeća. Neriješeni ishodi su u gostima protiv Iskre i FK Viteza, dok su gostujući porazi bili kod Sloge i NK Viteza. Čestitke i zasluge za visok plasman prvo pripadaju igračima Rudara koji su pokazali da posjeduju kvalitet. Oni su u svakoj utakmici davali svoj maksimum, igrali borbeno, dopadljivo i efikasno. Jednostavno su ostavljali srce na terenu za svoj voljeni klub. Slobodno se može reći da je uspjeh kluba rezultat odlične atmosfere i prijateljstva među igračima. Čestitke treba uputiti i upravi kluba koja je također odradila veliki posao. Posebne zasluge pripadaju treneru Feridu Feđi Kuželju koji je vjerovao da se uz rad i trud može doći do uspjeha. On je dobro složio tim u kojem je sve odlično funkcionisalo od čvrste i neprobojne odbrane, zatim apsolutne dominacije na sredini terena te efikasnosti u napadu. Trener Kuželj je čestitao svojim igračima na uspjehu, a u izjavi za radioteleviziju Sana naglasio je izuzetno dobru saradnju sa upravom kluba. Pa ja sam izuzetno zadovoljan. Sve ciljeve koje smo mi zacrtali prije početka prvenstva mi smo ispunili. Nalazimo se u vrhu tabele, borimo se za to prvo mjesto kao što smo najavili. Ja mislim da je ovo jedan izuzetan rezultat i prije svega zahvalio bi se navijačima, upravi i naravno mojim igračima koji su omogućili ovakav jedan rezultat i mislim da ćemo se mi do kraja boriti za prvo mjesto. Kuželj naglašava da je liga kvalitetna, da u utakmicama nema favorita i bit će teško osvojiti prvo mjesto. Nekoliko klubova su kandidati za osvajanje šampionske titule, a najveća borba će se voditi sa prvakom jeseni Bratstvom. Mi i Bratstvo se borimo za to prvo mjesto. Kad sagledamo malo stvari, mi imamo bolji raspored na sljedeću polusezonu, tako da će njima biti mnogo teže nego nama. Isto tako prvo kolo oni nama dolaze na taj derbi, tako da ja vjerujem da ćemo mi biti ekipa koja će na kraju završiti na prvom mjestu. Nama je sada cilj da malo još podmladimo ekipu, da dovedemo 4-5 momaka koji želi da se afirmišu, koji želi da igraju ozbiljan seniorski nogomet i na taj način da mi njima ujedno pomognemo da uspiju u nekoj daljnoj karijeri. Tako da imamo dosta tih nekih planova, ali prije svega mi želimo taj pehar, želimo prvo mjesto i otkako radimo uvijek ganjam pehare, pa tako i sada. Kuželj se na kraju posebno zahvalio vjernoj publici na ogromnoj podršci kako na stadionu u Kamengradu, tako i na gostujućim terenima i bili su vjetar u leđa. Mi imamo najbolje navijače sigurno u ovom rangu i oni nas prate na sve utakmice, minimalno 30 navijača uvijek ide s nama.
nogomet se igra zbog njih, da nema navijača ne bi bilo ni zanimljivo, tako da ja se njima ovim putem zahvaljujem i ja se nadam da će i ostali prepoznati Rudar i doći još većem broju pratnih utakmica. Na kraju i radiotelevizija Sana čestita nogometnom klubu Rudar na zasluženo ostvarenom visokom plasmanu u drugoligaškom društvu uz želju da i na proljeće nastave istim tempom. Na kraju emisije pogledajte vremensku prognozu. Danas je u Sanskom mostu bilo pretežno oblačno vrijeme, lokalno u nizinama sa slabom kratkotrajnom kišom, a u višim područjima padao je slab snijeg. Vjetar slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 2, a najviša dnevna 4 stepena. Sutra će u našem gradu biti pretežno oblačno vrijeme. U večernjim satima u nizinama se očekuje slaba kiša ili rosulja, a u višim područjima snijeg. Vjetar slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 2, a dnevna 4 stepena. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne, pa se i dalje reumatičari, astmatičari i hronični bolesnici upozoravaju na pojačanu zaštitu od hladnoće. Kako je kod mnogih ljudi uz lošije raspoloženje moguća i slabija koncentracija, svima se preporučuje više strpljenja u svim aktivnostima. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u posljednjem novembarskom izdanju emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.